Cilj ovog projekta je da poveća učešće osoba sa invaliditetom u sportskim aktivnostima u pograničnom području između Srbije i Bosne i Hercegovine, a kroz njihovu integraciju u klubove koji nisu specijalno namenjeni za ovu vrstu sportskih aktivnosti na teritoriji Sremskog okruga i kantona Sarajevo. Projekat je usmeren na stvaranje preduslova za razvoj sporta osoba sa telesnim invaliditetom kroz nabavku sportske opreme i povećanje profesionalnih kompetencija i institucionalnih kapaciteta kao i promovisanje parasporta na sportskim događajima. Promoteri našeg projekta su naši proslavljeni paraolimpijci Borislava Perić, Zlatko Kesler i Dejana Bačko, naši sportisti koji u paraolimpijskom sportu promovišu zemlju na najbolji mogući način i uzeli su učešće i dali podršku ovom projektu. Jedan projekat koji je od opšteg interesa, drugi projekat koji u praktično isto vreme realizuje pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu, jedan nam je u toku, vezan je za oblast školskog sporta, prekogranična saradnja sa Mađarskom, tako da benefiti ovog projekta će biti višestruki. Samo da napomenem da će jedan od glavnih benefita biti kupovina kombija za sportiste sa invaliditetom koji će biti data na korišćenje našim sportistima sa invaliditetom. Projekat Para-Inspired zajedno sprovode pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu autonomne pokrajine Vojvodine, Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, Fond evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine i opština Inđija. Veliki je značaj ovoga projekta pre svega zbog grupe ljudi, naših sugrađana na koji se projekat odnosi, ali pored Inđije ovaj projekat će ponuditi sigurno i daleko širi društveni značaj, ne samo za opštinu Inđiju, već i za čitavu, naravno, autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Naravno da ćemo nastaviti saradnju sa pokrajinskim sekretarijatom i zahvaljujem na svim dosadašnjim podrškama koje smo imali, namjerno kažem podrškama, zato što to nije bio jedan projekat u pitanju. Uradili smo mnogo stvari zajednički, nadam se da ćemo ovakvu saradnju imati i u budućnosti. Projekat Para-Inspired predviđa nabavku sportske opreme i rekvizita za poboljšanje kvaliteta rada sa osobama sa telesnim invaliditetom u lokalnim sportskim organizacijama, kao i nabavku specijalno prilagođenih vozila za osobe sa invaliditetom. U toku projekta biće organizovani različiti događaji usmereni na popularizaciju paraolimpijskog sporta, kao i promociju sporta za osobe sa invaliditetom, kao što su promotivni treninzi, simpozijumi i egzibicioni mečevi.